Poštovani gledaoci, dobroveče u novostima televizije Katari. Pogledajmo vijesti dana. Da li će i kako kriza oko izmjene izbornog zakona uticati na opšte izbore u oktobru? Poslanici Skupštine Crne Gore raspravljaju o nepovjerenju vladi Zdravka Krivokapića. U nedjelju pomenu Drakuliću za 2315 monstruozno ubijenih Srba. Istražujemo, prekomjerni uvoz remeti poljoprivrednu proizvodnju. U BiH danas 1188 novo zaraženih, preminulo 66 COVID pacijenata. Zbog neusvajanja rebalansa budžeta u Prnjavoru trpe korisnici Centra za socijalni rad. Spektakularnom ceremonijom otvorene zimske olimpijske igre u Pekingu. Sutra oblačno, slabe padavine, temperatura do 10 stepeni. Dva dana nakon zaključaka Narodne skupštine Republike Srpske na jučerašnjoj sjednici predstavničkog doma parlamenta BiH traje nedoumica oko toga da li su se srpski predstavnici vratili u zajedničke institucije, a da prethodno nije povučen takozvani Inckov zakon i time kapitulirali. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik istakao je da Republika Srpska zaključcima Narodne skupštine potvrđuje da je stvorena u odbacivanju i da nije destabilizujući faktor u BiH. U međuvremenu je klub SNSD u predstavničkom domu parlamentarne skupštine BiH uputio u parlamentarnu proceduru prijedlog zakona o zabrani zloupotrebe pojma genocid, po kojem bi bilo kažnjivo Bosnu i Hercegovinu, Republiku Srpsku Federaciju BiH i Brčko distrikt nazivati genocidni. Prema njihovom prijedlogu, svi pojedinci koji bi takav način vrijeđali ove pravne subjekte bi bili kažnjeni kaznom zatvora od 6 mjeseci do 5 godina. Radi se o prijedlogu koji bi trebalo da predstavlja kompromis rješenje kojim bi bilo omogućeno da izmjene krivičnog zakona koji je nametnuo bivši visoki predstavnik bude stavljeno van snage. Poslanici u parlamentu BiH osvrnili su se tokom jučerašnje sjednice i na najnovija dešavanja po pitanju opštih izbora u oktobru. Da li će se do izbora i izmjena izbornog zakona uopšte doći, pitanje je na koja će je sada sa sigurnošću nemoguće odgovoriti. Poslanik SDS-a u predstavničkom domu parlamentarne skupštine BiH Mirko Šarović je istakao kako je prije 7 dana bio optimista po ovom pitanju, ali da je sada pesimista i da će teško doći do tehničkih izmjena izbornog zakona jer vlastima i u Republici Srpskoj i u Federaciji BiH odgovara trenutni izborni zakon i ne žele ga mijenjati. Iako su ranije iz SNSD-a najavili kako postoji mogućnost da se izbori uopšte ne održe, a Dragan Čović i HNS poručili međunarodnim zvaničnicima da se nisu stekli uslovi za održavanje istih, Šarović vjeruje da će izbora ipak biti. Izbora, ja sam uvjeren da će da bude, bez obzira na drugačije izjave koje smo čuli od nekih političkih organizacija. Mislim da izbore raspisuje CIK, u onog trenutka kad CIK raspiše izbore, a ne odlučuju o tome niko, ni u ovom parlamentu, ni jedna politička opcija. Kad ih raspiše CIK, onda oni koji tako govore moraju da se pripreme praktično za djelovanje koje je van institucionalno i djelovanje suprotno izbornom zakonu Bosne i Hercegovine. Poslanik PDP-a u parlamentu BiH Branislav Borenović je povodom izmjena izbornog zakona rekao da je pozicija ostala nepromijenjena. Republika Srpska ostaje jedna izborna jedinica sa čije teritorije se bira direktno jedan član predsjedništva, te je potrebno usvojiti tehničke izmjene izbornog zakona koje će omogućiti fer i poštene izbore, izjavio je Borenović. Vrijeme ističe. Znate da smo ovdje govorili i prošle godine u ovo vrijeme, kada se formirala interresorna radna grupa, da imam osjećaj da vlastima ne odgovara fer i pošten izborni proces i da žele da potroši to vrijeme u neizbornoj godini koje je potrošeno i za nas, ali da se priđe raspisivanju izbora i da onda nema više vremena da se usvoje izmjene i dopune izbornog zakona ili novi izborni zakon, jer znamo kakve su procedure, da je to nemoguće uraditi u periodu kada se raspišu izbori. Šef kluba SNSD u predstavničkom domu BiH Snježana Novaković Bursać, komentarišući pismo Dragana Čovića i HNS-a i zaslanicima Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije za izmjenu izbornog zakona Matthew Palmeru i Angelini Eichhorst, je rekla da joj je jasna najava predstavnika Hrvata da nema uslova za izbore, koja je, kako smatra Bursačeva, iznuđena reakcija. Zaista evo moram da kažem da razumijem predstavnike hrvatskog naroda ako se budu odlučili na takav korak. Kud će to onda posebno dovesti zemlju, nek se pitaju oni koji ne žele o tim stvarima da razgovaraju.
Novaković-Bursać je napomenula i da se ovdje manipuliše demokratijom i demokratskim principima kada se birala Centralna izborna komisija BiH, što je učinjeno nedemokratski i kršenjem svih mogućih načela demokratije. Ne bi me iznenadilo da neko pokuša posegnuti za tako nečim da ospori nečije pravo za kandidovanje. Znači, tako da vidjet ćemo, SNSD će, jer je sigurno u svoje stavove politike, spremani na izbore u svakom trenutku, ali da li i kakve će okolnosti biti uopšte u Bosni i Hercegovini u narednih šest mjeseci ili osam, kad su zakazani izbor za 8 mjeseci, ali tako to ćemo naravno procjenjivati i vidjet ćemo. Što se tiče SDA, za njih je situacija, kažu, jasna, a njihov poslanik u predstavničkom domu Šemsudin Mehmedović navodi da ako HDZ i neke druge političke stranke budu bojkotovale izbore, to neće značiti ništa, te da izbora mora biti po svaku cijenu. Desničarske stranke poput HDZ-a žele dodatno ojačati etnički princip kako bi napravili još jednu blokadu u institucijama Bosne i Hercegovine, kako one ne bi funkcionisale apsolutno nikako bez njihove volje, a to je apsurdan pristup, rekao je Mehmedović. U Skupštini Crne Gore održava se vanredna sjednica na kojoj će se glasati o povjerenju vladi koju vodi premijer Zdravko Krivokapić. Prethodno su poslanici usvojili dnevni red, pri čemu je 43 poslanika bilo za, protiv 12, uzdržano 3, glasala su ukupno 58 poslanika. Poslanici u Crnogorskom parlamentu neće raspravljati o skraćenju mandata Skupštini nakon što dnevni red nije dobio potrebnu podršku. Ta sjednica parlamenta trajala je svega nekoliko minuta. Početak Skupštine kasnio je skoro 4 sata zbog sjednice Odbora za politički sistem, pravosuđe i upravu, gdje se raspravljalo o vladinom prijedlogu o skraćenju mandata Skupštini. Ispred Crnogorskog parlamenta prisutne su i brojne policijske snage. Inače, poslanici u Crnogorskom parlamentu juče nisu raspravljali o razrješenju potpredsjednika vlade Crne Gore Dritana Bazovića nakon što dnevni red nije dobio potrebnu podršku. A u Drakuliću kod Banja Luke u nedjelju 6. februara biće služen pomen za 2315 Srba, među kojima i 551 dijete, koji su prije 80 godina na monstruozan način, bez ispaljenog metka, ubile ustaše u tom mjestu, kao i u Šargovcu, Motikama i rudniku u Rakovac. Najavio je to danas Duško Milunović, predsjednik Odbora vlade Srpske za njegovanje tradicije oslobodilačkih ratova. Odbor za njegovanje tradicije oslobodilačkih ratova i ove godine obilježava dan stradanja u brojnim mjesnim zajednicama Banja Luke, koji se sa sjetom sjećaju građani koji su pretrpjeli velike gubitke. Resorni ministar podsjetio je da su ovo strašni zločini koji su se odvijali tokom Drugog svjetskog rata. U ustaškoj tvorevini, nezavisnoj državi Hrvatskoj, jednoj genocidnoj tvorevini koji su nacisti ustanovili na ovim prostorima i koja je za svoj program imala potpuno uništenje prije svega Srba sa prostora koji su zauzimali na područjima bivše Hrvatske, bivše Bosne i Hercegovine i dijela Srbije, dakle sve dole do Zemuna su ustanovili tu svoju nakaradnu tvorevinu. Rekao je da je teško riječima opisati strahote tog dana u kojima su ubijeni nedužni ljudi, prvenstveno djeca. Ubistvo rudara, ubistvo žene i djeca po kućama ili stravičan zločin koji su počinili u školi u Šargovcu gdje su ubili 52 učenika srpske nacionalnosti. Taj pokolj je predvodio fratar fra Miroslav Filipović Majstorović. On je govorio da to radi u ime Boga i kada je ušao u učionicu, pitao je učiteljicu da izvede najboljeg učenika u razredu. Izvela je Radojku Glamočanin, 11-godišnju djevojčicu koja je bila najbolja u razredu i on je objašnjavao kako oni pokrštavaju Srbe i nju je zaklao pred svim učenicima u učionici. Poslije toga su izveli učenike i razdvojili su učenike katoličke nacionalnosti i natjerali ih da gledaju stravičan pokolj i ubistvo njihovih drugara iz razreda 52 učenika srpske nacionalnosti. Podsjetio je da je preko 11.000 djece ubijeno na Kozari i rekao da se žrtve ne smiju zaboraviti kao ni zločinci koji su izazvali nemile događaje. U
Republici Srpskoj u posljednja 24 časa virus korona potvrđen je kod 427 osoba. Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljeno je 30 smrtnih slučajeva. U Federaciji BiH pozitivno je 721 osoba na virus korona, prijavljena su 33 smrtna slučaja. U Srbiji je 14.519 novo zaraženih, preminulih 61. U Hrvatskoj su zaražene 8.094 osobe, a preminulo je 46 pacijenata. Ministarstvo civilnih poslova preko Agencije za identifikacione dokumente, evidenciju i razmjenu podataka biće pristupna tačka za Bosnu i Hercegovinu kada je u pitanju razmjena podataka o imunizaciji, preležanom COVID-u i rezultatima testiranja sa zemljama Evropske unije, dok će tehnička rješenja budućih COVID certifikata biti predmet razgovora u narednom periodu, izjavio u Sarajevu ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šeranić. On je nakon sastanka sa ministrom civilnih poslova Ankicom Gudeljević, predstavnicima Federalnog ministarstva zdravstva i Brčko distrikta, rekao da sa postignutim dogovorima izbjegava prenos nadležnosti sa Srpske na nivo BiH. Istakao je da će COVID certifikate izdavati zdravstvene institucije u oba entiteta i Brčko distriktu. Radilo se o tome da ono što je bio naš zahtjev, a to je da je prihvaćeno ne samo naš, nego i strane Federacije Bosne i Hercegovine, a to je da zdravstveni podaci koji se vežu generalno za cijeli ovaj posao moraju da budu u nadležnosti i ostanu u okviru zdravstvenih ustanova koji ih i na kraju krajeva pripremaju i produkuju, što je u skladu i sa jednim i sa drugim, govorim zakonom i u Federaciji Republici Srpskoj, zakonom o evidencijama i statističkim istraživanjem, odnosno zakonom koji se tiče medicinske dokumentacije. Druga stvar koja je usaglašena, koja je u cilju realizacije zaključka savjeta ministara, je da smo se dogovorili da svakako Ministarstvo civilnih poslova, koje će u shodno svojim nadležnostima angažovati ideju, bude pristupna tačka za Bosnu i Hercegovinu kada je u pitanju razmjena komunikacije po pitanju EU COVID digitalnih certifikata. Što se tiče same prakse, mislim za građane je to vrlo jednostavno. Oni će faktički dobijati COVID certifikate na mjestu gdje ga budu potraživali u zdravstvenim ustanovama gdje se nalazi zdravstveni podatak o samom građaninu, ili u Federaciji, ili u Republici Srpskoj, ili u Brčko distriktu. Komunikaciju, sad to su neka tehnička rješenja koja se odnose na pitanje razmjene podataka sa Evropskom komisijom ili sa zemljama u Evropskoj uniji, će se vršiti svakako putem ideje, a mi ćemo sad tehnička rješenja dogovoriti kako i na koji način će ideja komunicirati u smislu slanja i prihvatanja podataka unutar Bosne Hercegovine. Sud BiH odredio je pritvor za 11 lica uhapšenih u akciji Staza. Osumnjičeni za organizovani kriminal, nedozvoljen promet više količina droge, nezakonitu nabavku specijalističke opreme za uzgoj droge, kao i nezakonit promet oružjem, vojnom opremom i proizvodima dvojne namjene. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Srpske su u okviru akcije kodnog naziva Staza uhapsili 19 osoba i oduzeli više od 400 kg marihuane, za koje se sumnja da su pripadnici ove grupe prekrijumčari iz Crne Gore u Bosnu i Hercegovinu. A grupa od 37 stranih državljana Sjedinjenih Država, Kanade i Gvatemale, koji su u proteklom periodu izazvali uznemirenost građana na osnovu tvrdnji da su pripadnici radikalne sekte Lev Tahor, napustili su u Bosnu i Hercegovinu preko graničnog prelaza Delausša, saopšteno iz službe za poslove sa strancima BiH. Oni su iz Bosne i Hercegovine izašli sinoć prije isteka važenja bezviznog boravka u sopstvenoj režiji. Strani državljani su u Bosni i Hercegovini ušli tokom novembra 2021. godine po osnovu prava na bezvizni boravak. Služba za poslove sa strancima je informisana da nije zabilježeno narušavanje javnog reda i mira ili krivičnih djela od strane tih državljana i nije utvrđeno da oni predstavljaju prijetnju po javni poredak i bezbjednost Bosne i Hercegovine. S obzirom na to da su strani državljani, nisu prekršili odredbe Zakona o strancima, niti bilo osnova za postupanje i izricanje mjera protjerivanja ili stavljanja pod nadzor u imigracioni centar. Poljoprivredni proizvođači u Republici Srpskoj, ali i cijeloj Bosni i Hercegovini, i dalje muku muče sa prekomjernim uvozom. Saglasni su da je već odavno trebalo stati uz farmere i zaštititi domaću proizvodnju.
Iz dana u dan poljoprivredni proizvođači su u sve težoj situaciji. Farmeri ne mogu opstati u otežanim tržišnim uslovima kada su izrazito visoke cijene žitarica i evidentan prekomjeran uvoz mesa. Poručuje ovo predsjednik Saveza udruženja poljoprivrednih proizvođača Republike Srpske Stojan Marinković, te ističe da je i dalje evidentan prekomjeran uvoz mesa. Primjetno je povećanje cijena mesa u mesnicama i tržnim centrima, međutim to povećanje ne prati povećanje cijena žive mjere, tako da je ponovo uvoz onaj koji remeti poljoprivrednu proizvodnju i u ovakvim otežanim uslovima farmeri jednostavno ne mogu opstati, imajući u vidu izrazito visoke cijene žitarica i izrazito visoku cijenu sojine sačme kao osnove za pripremanje stočne hrane. Tako da ne možemo biti nikako optimistički raspoloženi za naredni period. Marinković kaže da poljoprivredni proizvođači apeluju na nadležne da zaštite domaću proizvodnju. On napominje da pojedine države u Europskoj uniji i u okruženju već realizuju planove pomoći poljoprivrednim proizvođačima. To je stalni problem koji nas muči godinama unazad i mi apelujemo da se taj problem konačno stavi u listu prioriteta i riješi, jer pojedine države i u Europskoj uniji, a i u okruženju već uveliko imaju spremljene planove i realizuju iste kada je u pitanju pomoć poljoprivrednim proizvođačima. Da imamo problem sa prekomjernim uvozom, mišljenja je i Pero Đumić, poljoprivrednik iz Potočana kod Prnjavora, koji uzgaja tovne bikove i svinje. To znači rade određeni lobi, ja mislim da iza toga stoje veoma krupni ljud i mislim čak i evropske države i mnogo jači od nas ljud. Mi ne možemo uticati na to, naše da odronimo. Međutim, mi kad odronimo, proizvedemo, što je za razliku u kvalitetu, kad gledal makar 100% je naš kvalitet bolji. Nije bilo zamrznuto, to je svježe, znači odranjeno na domaćim farmama, bez GMO hrane, znači sve što je zdravo za naš narod. Međutim, mi dobijemo tada problem, puštene su polutke gotove da uđu, zamrzle 10-20 godina bile u nekim rezervama, ne znam kojih država, a to naše stoji. Onda imamo trgovce koji idu i ucjenjuju. I poljoprivrednici iz federacije saglasni su da je evidentan prekomjeran uvoz mesa, te da je već odavno potrebno zaštititi domaću proizvodnju. Mi i dalje tražimo da se uvedu pralemani i crne, ali ne na način kako to Šarac predlaže, da se to uvodi samo prema Evropskoj uniji, nego da te mjere obuhvate i zemlje CEFTA, dakle i Evropsku uniju i zemlje CEFTA. Jer ako se uvede samo na Evropsku uniju, mi s tim ne dobivamo ništa. Ovi uvoznici ili šverceri, da kažem, na narodskim jezikom, oni samo premosti idu preko Srbije i eto i opet ovamo, mi ne dobivamo ništa. Podsjećamo, poljoprivrednici oko 2 godine traže uvođenje carina i prelevmana na svježe i rashlađeno goveđe i svinjsko meso kako bi se domaća proizvodnja zaštitila od prekomjernog uvoza. Banjalučki pravni fakultet proslavlja 47 godina uspješnog rada i postojanja. Tim povodom održana je svečana akademija i promovisani studenti master studija i diplomirani studenti osnovnog studija ove visokoškolske ustanove. Igor Mirjanić pamtit će ovu godišnjicu pravnog fakulteta. Kao student generacije sa diplomom u ruci i prosjekom 9,88 kaže da je zadovoljstvo bilo sticati znanja na ovoj visokoškolskoj ustanovi. I tu nije kraj. Diploma u ruci nikad ne znači kraj obrazovanja. Uvijek tokom čitavog života moramo nastaviti učiti, usavršavati se, tako da ja nastavljam tim putem. Upisao sam master studije i trenutno pohađam drugi ciklus studija na ovom mom pravnom fakultetu u Banja Luci. Završio sam osnovne studije ovdje na pravnom fakultetu Banjalučkog univerziteta sa prosjekom 7,80. Želio bih da se zahvalim svim svojim profesorima, saradnicima, asistentima, kao kolegama i studentima, ali najviše svojoj porodici, naravno, koja je bila najveća podrška tokom mojih studija. Naravno, želim da ostanem ovdje, vratio sam se u svoj Šamac, radim pripravnički staž, pa ćemo vidjeti posle toga, ali uglavnom moji planovi su ovdje u Republici Srpskoj. Pravni fakultet je osnovan 6. februara 1975. godine i to je jedna od najznačajnijih institucija u Republici Srpskoj koja školuje pravnike, čuva i gradi pravni sistem, ističe struka. Ovaj fakultet je hram pravne nauke i pravnog obrazovanja kod nas. Mi školujemo pravnike koji će odgovoriti svim izazovima, da budem konkretan. Pravnici koji danas vode Republiku, koji vode institucije u Republici Srpskoj su pretežno ili ogromna većina školovani na ovom fakultetu. Mi školujemo kadar koji će to
nastaviti. Vlada i institucije obećavaju da će jačati obrazovni sistem s ciljem modernizovanja nastavnog procesa kako bi se išlo u korak sa vremenom i potrebama tržišta rada. Ono na čemu ćemo insistirati jeste nastava i nastavni proces, odnosno podizanju kvaliteta u oblasti nastave i nastavnog procesa, također povećanju udjela praktičnog dijela nastave na pravnom fakultetu, što rukovodstvo fakulteta i čini. Ja tu vidim da mi kao Republika Srpska i Univerzitet u Banja Luci i Pravni fakultet možemo da napravimo značajne iskorake. Kakvi će ti iskoraci biti, naravno, zavisi od toga koliko smo spremni da uđemo u inoviranje studijskih programa koji će se baviti određenim pitanjima kao što su zaštita podataka u digitalnom obliku, zaštita ličnih podataka, uređenje određenih odnosa u području informacione bezbjednosti. Na 47. godišnjicu rada Pravni fakultet je promovisao 96 diplomiranih pravnika te 4 mastera. Zbog nemogućnosti isplate socijalnih davanja korisnicima Centra za socijalni rad Prnjavor održana je preskonferencija direktora centra Dragane Radulović i načelnika Prnjavorskog odjeljenja za financije Aleksandra Njegomirovića. Kao glavni razlog za trenutnu situaciju naveli su neusvajanje rebalansa budžeta opštine za 2021. godinu. Direktor Centra za socijalni rad Prnjavor Dragana Radulović na preskonferenciji je istakla da primaju ogroman broj telefonskih poziva dnevno od strane 1600 korisnika socijalnih primanja, te da za 41 lice iz Prnjavora nije uplaćen smještaj u domovima za novembar i decembar. Ona je istakla i da je opština Prnjavor do sada redovno izmirivala sve svoje obaveze prema korisnicima centra. Ljudi zovu, pitaju za svoje novčano davanje, pitaju za pravo koje njima trebalo biti isplaćeno, a koje nije isplaćeno. To je novac koji je predviđen ljudima za hranu, predviđen za lijekove, za nepokretna lica, predviđen novac za pelene. Moje kolege i ja smo u situaciji da slušamo negodovanje ljudi i s razlogom ljudi negoduju. Mi ne znamo koji odgovor dati ljudima i ne znamo na koji način funkcionisati dalje u tom smislu, s obzirom da smo prosto i mi blokirani. Načelnik odjeljenja za financije Aleksandar Njegomirović kao glavni razlog za trenutnu situaciju navodi neusvajanje rebalansa budžeta za 2021. godinu i da iz tog razloga nisu u mogućnosti izvršiti isplatu socijalnih davanja. Mi smo na nedavno organizovanoj preskonferenciji od strane načelnika opštine nastojali da ukažemo koliko je bitno da se rebalans budžeta opštine Prnjavor usvoji do kraja prošle godine. Isto tako smo nastavno da ukažem na sve eventualne negativne posljedice koje može izazvati to neusvajanje rebalansa budžeta. Nažalost, taj apel, da ga tako nazovim, nije urodio plodom i nije dao željeni efekat, tako da danas se suočavamo sa tim negativnim posljedicama, a svakako da jedna od tih posljedica jeste i nemogućnost isplate socijalnih davanja za mjesec decembar korisnicima socijalne zaštite. Načelnik opštine Prnjavor Darko Tomaš tokom diskusije na sednici Skupštine opštine Prnjavor, obraćajući se odbornicima tada aktuelne skupštinske većine, je izjavio da je u Centru za socijalni rad došlo do povećanja broja korisnika, što se na početku godine ne može znati, i da je rebalansom trebalo povećati iznos sredstava namijenjenih za Centar za socijalni rad i socijalna davanja, prije svega za dodatak za pomoć i njegu, naknada za ličnu invalidninu i zdravstvenu zaštitu pacijenata koji su korisnici Centra za socijalni rad. Vaše to što rekoste u jednoj rečenici, ja sam protiv rebalansa budžeta, pa vi ste protiv i ovoga. Nemojte mi zamjeriti kad ja sve ove korisnike vama dovedem nakon što se ne usvoji rebalans. Vi sam jedan problem imate, to što smatrate da je bit protiv rebalansa da si protiv Darke Tomaša. Nemo Darko Tomaš veze s ovim. Načelnik odjeljenja za financije je napomenuo i da ne zavisi sve isključivo od njih. Onog momenta kada se to promijeni, nema sumnje ćemo i zajedno sa ljudima iz Centra za socijalni rad učiniti sve da to bude riješeno u što kraćem vremenskom roku. Za sada je neizvjesno u kojem roku bi se mogla očekivati isplata socijalnih davanja. Ne bi, što kaže, da prognoziram nešto o čemu nemam nekih utemeljenih saznanja. Mi zaista u ovom momentu ne znamo kako će se situacija dalje odvijati, ali kažem, ja se nadam da će se to riješiti na taj način, da će to ponovo zavisiti slučaj od nas i da ćemo u tom slučaju mi zaista to brzo riješiti kao što smo svaki put do sada rješavali. To je stvarno bio za nas prioritet u proteklom periodu. Inače, na godišnjem nivou se izdvaja 2,9 miliona maraka za Centar za socijalni rad i socijalna davanja, dok je na mjesečnom nivou potrebno obezbijediti oko 270.000 maraka.
Uz poštovanje propisanih epidemioloških mjera u Prijedorskom domu za lica sa invaliditetom tvrde da nisu imali problema sa koronavirusom. Riješena su i nenaplaćena potraživanja. Dugovanja su naplatili u drugoj polovini prošle godine i mogu reći da sa centrima za socijalni rad u Republici Srpskoj nemaju problema sa naplativošću, kao ni sa centrima iz federacije, kaže Miloš Marjanović, direktor doma za lica sa invaliditetom. Imali smo problema u prethodnom periodu, znači to je u prošle godine, znači u drugoj polovini prošle godine ta situacija je riješena i praktično možemo reći da sa centrima za socijalni rad u Republici Srpskoj nemamo problema sa naplativošću. Ni sa centrima iz federacije, imamo problem sa ta četiri korisnika iz Hrvatske koji su došli još prije rata, udomljene su tu, to su starija lica, praktično ne vodi niko računa, ne snosi niko troškove njihovog smještaja. U domu se nalazi 162 korisnika, od čega je 146 iz Republike Srpske, 8 iz Federacije BiH, 3 iz Brčkog, 1 iz Crne Gore i 4 iz Hrvatske. Postupak priznavanja prava za smještaj u domove pokreće najčešće sam korisnik ili neko od članova porodice ili ljekar, nadležni ljekar, kada utvrdi da taj korisnik ne može da funkcioniše samostalno, da nema u svojoj porodici podršku i ne može da živi bez te ustanove. U domove se smještaju osobe sa intelektualnim smetnjima ili i duševni bolesnici onda kada ostanu bez porodičnog staranja. Glavni cilj uprave je da obezbedi što bolje uslove, znači korisnicima, obezbeđivanje što boljih uslova, znači privućemo i nove korisnike i na taj način obezbijeti, kažem, što bolju funkcionisanje unutar doma, pored smještaja i mogućnost, znači uvođenja, to je cilj, uvođenja i radne terapije i radne rehabilitacije, a u krajnjem slučaju znači u nekom dugoročnom periodu profesionalne rehabilitacije. U toku je renoviranje glavnog paviljona i u planu izgradnja dječjeg igrališta, kao i renoviranje kompletnog vanjskog izgleda doma i prilaznih staza. Pored vlastitih dio sredstava obezbedit će Vlada Republike Srpske i nevladin sektor putem donacija. Dom za lica sa invaliditetom najvećim dijelom finansira se sredstvima opština iz kojih korisnici dolaze. Šalteri za izdavanje ličnih dokumenata i registracije vozila u dobu imaju novo radno vrijeme. Ponedjeljkom i petkom radit će duže sat vremena, dok ostalim radnim danima radno vrijeme ostaje nepromijenjeno. Na ovaj način pomoći će se građanima koji rade do 15 časova da nakon radnog vremena podignu neophodna dokumenta. Ponedjeljkom i petkom od 7 do 16 časova radit će šalteri za izdavanje ličnih dokumenata i registracije vozila u Doboju. Ostalim radnim danima, odnosno utorkom, srijedom i četvrtkom, šalteri rade uobičajeno od 7 do 15 časova. Da produže radno vrijeme sat vremena ponedjeljkom i petkom, odlučili su se zbog onih građana koji zbog posla tek posle 15 časova mogu doći da podnesu zahtjev ili podignu neki od ličnih dokumenata. Jedan od razloga je i taj što je primijećeno da su tokom ova dva dana najveće gužve. Iskustva imaju od ranije, već su radili na sličan način sa produženim radnim vremenom. Uglavnom su dolazili građani koji rade do 15 časova, znači kako ne bi izlazili s posla. Poslije 15 časova su ti građani dolazili. Najčešća je potreba za potvrdama o prebivalištu ili registraciji vozila, odnosno podizanjem dokumenata. Novo radno vrijeme počelo je da se primjenjuje od početka ovog mjeseca. Nakon 6 mjeseci slijedi analiza. Podaci će pokazati da li je neophodno povećati još broj dana sa produženim radnim vremenom. To sadašnje iskustva pokazuju da građani u najvećem broju dolaze za vrijeme pauze. Najveća gužva bude tamo negdje između 9:30 i 11 časova, kad mi koristimo pauze, pošta koristi pauze, tako da ima malo nekih zadržavanja, s tim da građane upućujemo na drugo mjesto za uplate ako je slučajno pošta tu na pauzi, tako da uspije da se, znači, izbjeći kuše se. Građani sami potvrđuju da po nova lična dokumenta, putnu ispravu, registraciju vozila i neki drugi neophodan dokument dolaze u prijepodnevnim časovima. Pa najčešće dolazimo u ovo vrijeme i najbolje je bilo da mi odgovara vrijeme do 4. Možda da rade još više produženo. Dolazim prije podne, popodne, tako. Zbog čega? Navika radno vrijeme, tako, i navikniš na to i onda se u to uklapaš.
Jeste produžen rad šaltera za izdavanje ličnih dokumenata u Doboju ponedeljkom i petkom do 16 časova, ali nije produžen i rad šaltera Pošta Srpske. Građani koji planiraju posle 15 časova tokom ova dva dana da predaju zahtjev za novi dokument, odnosno registraciju vozila, potrebno je da uplatu pripreme ranije. Član Tesličkog streljačkog kluba Geofon Nikola Jovičić trenutno zauzima 16. mjesto na svjetskoj rang listi kada je u pitanju disciplina vazdušni pištolj. Ostvareni rezultati bili su povod za razgovor članova ovog kluba sa načelnikom Teslića kako o najnovijim uspjesima, tako i planovima za naredni period. Nova godina donijela je i nove uspjehe za Teslički streljački klub Geofon. Nakon dva ovogodišnja takmičenja održana u Hrvatskoj i Sloveniji, jedan od najuspješnijih članova ovog kluba, Nikola Jovičić, trenutno zauzima visoko 16. mjesto na svjetskoj rang listi u disciplini vazdušni pištolj. Pa nisam nikad bio do sad, vidjet ćemo, treba se zadržati još na tu mjestu, nije lako, ali nije ni nemoguće. Treba otići na bar 2-3 takmičenja još da bi se bodovi skupljali, da bi imao šta prenijeti u 2023. godinu u kojoj se uzmaju svi rezultati, jer prvih 30-40 u januaru 2024. ide na olimpijadu. Podršku ovom sportisti u prethodnom periodu pružila je i opštinska uprava Teslić kupovinom novog vazdušnog pištolja, a najnoviji uspjeh bio je povod za ponovni razgovor Jovičića i trenera Rašića sa načelnikom Teslića Milanom Iličevićem. Nabavka tog pištolja naravno išla u dogovoru sa streljačkim klubom iz sredstava opštine Teslić, iz budžeta opštine Teslić. Meni je veliko zadovoljstvo da svaki put možemo tako uspješnim mladim ljudima i u oblasti sporta pomoći da ostvare vrhunske rezultate i tako promovišu i sebe, a naravno i opštinu Teslić. Već smo u razgovoru sa rukovodstvom kluba napravili nekakav plan za ovu godinu jer ih očekuje nekoliko značajnih takmičenja. Iz streljačkog kluba Geofon poručuju da je riječ o jednom od najboljih rezultata u ovoj disciplini u Bosni i Hercegovini, ističući da kontinuirano imaju dobru saradnju i podršku kada je u pitanju opštinska uprava Teslić. To je jedan od najvećih uspjeha streljaštva Bosne i Hercegovine i nama je drago što je to baš naš Nikola u zadnjih 30 godina nije niko imao takav dobar rezultat u disciplini pištolj. Načelnik je uvijek, odnosno lokalna zajednica, ta instanca koja nas je uvijek pomagala, a ovo je sada prevazišlo ona redovna sredstva, jer sada za Nikolu i takve vrhunske sportiste treba da se nađe dodatni budžet. Miličević je ovom prilikom najavio i da bi u saradnji sa ambasadom Japana u Bosni i Hercegovini u narednom periodu trebali biti renovirani i dodatno opremljeni objekti streljane ovog kluba, čime bi se omogućili bolji uslovi za treninge, ali i organizovanje takmičenja. Fudbaler Srboljub Nikolić, koji je nekoliko sezona nosio dres fudbalskog kluba Ljubić Prnjavor, iznenada je preminuo, saopšteno iz ovog kluba. Sa sjetom i tugom izražavamo najiskrenije saučešće porodici Nikolić. Nekad je laka zemlja Srbo. Ostaćeš zauvijek u sjećanju u našem klubu. Tvoj odnos, tvoje igre, tvoj golovi, ti kao čovjek. Saopšteno iz Prnjavorskog Ljubića. Sahrana preminulog sutra je u 13 časova u Palanci. U Prijedorskom muzeju Kozara postavljena je izložba posvećena Milevi Marić Einstein, prvoj supruzi Alberta Einsteina. Javna ustanova Muzej Kozar je organizovao izložbu koja na slikoviti sadržajan način predstavlja životni i radni put Mileve Marić Einstein, koja je bila naučnica, istraživačica, matematičarka i fizičarka. Zahvaljujući saradnji Saveza inovatora Republike Srpske i Muzeja Kozare, naši posjetioci mogu od danas pa do kraja februara vidjeti zanimljivu izložbu posvećenu Milevi Marić Einstein, koja je inače, kao što znamo, prva žena matematičar srpskog porijekla i prva supruga Alberta Einsteina. Ova saradnja Saveza i Muzeja Kozare traje već duži niz godina. Naši posjetioci se vjerovatno sjećaju izložbe Tesla i izložbe Milanković koje su održane u Muzeju Kozare 2017. i 2019. godine. Ova izložba je u tom duhu veoma ilustrativna, na jedan zanimljiv način i kad je riječ o tekstu i kad je riječ o samim ilustracijama, to jest fotografijama.
donosi život Mileve Marić, to jest od njenog rođenja 1875. godine do smrti 1948. godine, na jedan način prihvatljiv širokoj publici. Ono što svakako mi možemo preporučiti da izložbu treba da pogleda što više učenika osnovnih i srednjih škola, jer je zaista i zabavna i edukativna. Iako je uvijek bila u sjenci svoga supruga Alberta Einsteina, njena uloga je bila jako važna jer je doprinjela razvoju nauke i izgradila se kao veliki naučnik. Ujedno se ostvarila i kao majka. Vjeruje se da je ona učestvovala u kreaciji velikog broja njegovih pronalazaka. Do unazad par desetina godina Mileva Marić je bila predstavljena svjetskoj javnosti kao supruga Alberta Einsteina, Nobelovca, svjetski priznatog naučnika itd. Međutim, očigledno da je istina poprilično skrivana iz razno raznih razloga. Mi to tek u posljednje vrijeme vidimo i u zadnje vrijeme se svjetski i domaći istoričari i naučnici posvetili su puno vremena da razotkriju tu misteriju. Moram da kažem da je Mileva Marić upoznala prilikom studija matematike i fizike u Cirihu Alberta, koji je 3 godine mlađi od njih. Tu su se družili, muzicirali, ona je odlično svirala i tamburicu i klavir i tako dalje. Izložba je postavljena na 28 manjera na kojima je ilustrovan život, rad i sudbina Mileve Marić Einstein. Izložba je bila postavljena u Muzeju Kozare. U planu je da se ova izložba u ovoj i idućoj godini prikaže i u svim gradovima Republike Srpske. U Republici Srpskoj danas je bilo sunčno i toplo uz dnevnu temperaturu iznad prosjeka za ovo doba godine. Noćas novo na oblačenje, sutra pretežno oblačno uz slabe padavine. Temperatura od 3 do 10 stepeni. U Republici Srpskoj sutra ujutru biće pretežno do potpuno oblačno. Tokom dana pretežno oblačno uz slabe padavine, na istoku na planinama slab snijeg, u nižim predjelima mjestimično kiša. Ponegdje su mogući i kraći sunčani intervali. Temperatura danas bila je od 6 do 16, sutra jutarnja od minus 1 do 5, dnevna od 3 do 10 stepeni Celzijusa. U nedjelju ujutru oblačno i prohladno, tokom dana sunčani intervali. Uveče je porast oblačnosti sa sjeverozapada, a u noći na ponedjeljak mjestimično sa kiša. Na jugozapadu i jugu, dnevna temperatura od 3 do 10 stepeni Celzijusa. U ponedjeljak tokom dana promjenljivo do pretežno oblačno, mjestimično sa padavinama, a uveče novo na oblačenje, dnevna temperatura od 5 do 10 stepeni. I utorak oblačno vrijeme uz povremene sunčane intervale, temperature slične kao i prethodnih dana od 3 do 10 stepeni Celzijusa. I za kraj kratki pregled vijesti dana. Da li će i kako kriza oko izmjene izbornog zakona uticati na opšte izbore u oktobru? Poslanici Skupštine Crne Gore raspravljaju o nepovjerenju vladi Zdravka Krivokapića. U nedjelju pomenu Drakuliću za 2315 monstruozno ubijenih Srba. Istražujemo, prekomjerni uvoz remeti poljoprivrednu proizvodnju. U BiH danas 1188 novo zaraženih, preminulo 66 COVID pacijenata. Zbog neusvajanja rebalansa budžeta u Prnjavoru trpe korisnici Centra za socijalni rad. Spektakularnom ceremonijom otvorene zimske olimpijske igre u Pekingu. Sutra oblačno, slabe padavine, temperatura do 10 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti. Sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.